Ambasador SAD-a u Rusiji John Sullivan lično je uručio američki odgovor na ruske zahtjeve za većim sigurnosnim garancijama. U pismu su ponovili stav Bidenove administracije. Američki vojnici idu tamo gdje ih traže. Pojedine zemlje odlučuju žele li se priključiti NATO-u i Rusija mora odustati od planova za bilo kakvu invaziju na Ukrajinu. Moskva tvrdi da takvih planova nema. Dokument je kod njih i čekamo njihov sljedeći potez. Kao što sam više puta rekao, vidjet ćemo šta će učiniti. Hoće li izabrati put diplomatije i dijaloga ili će se odlučiti za novu agresiju protiv Ukrajine. Spremni smo za obje opcije. Ponudili su i prijedloge koje će, smatraju, umiriti predsjednika Vladimira Putina i njegovu vladu, nove sporazume o kontroli oružja, veću transparentnost o američkom angažmanu u Ukrajini i drugačije vojne vježbe Evrope i NATO-a na istoku Evrope. Rusi su sličnu poruku dobili od vrha NATO-a. Još jedan pokušaj da se izbjegne potencijalni sukob. Još jednom pozivamo Rusiju da odmah smiri situaciju. NATO čvrsto vjeruje da tenzije i neslaganja moraju biti riješeni dijalogom i diplomatijom. NATO je ponudio da bude domaćin pregovora SAD-a i Rusije, ali Stoltenberg je novinarima rekao i da 5000 vojnika NATO obučeni za brzi odgovor po potrebi može biti pozvano za samo nekoliko dana. Istovremeno SAD i njihovi evropski saveznici intenzivirali su isporuke vojne pomoći Kijevu, uključujući oružje za odbranu. Međutim, među zapadnim silama nema potpunog jedinstva. Primjetno je da Njemačka nije poslala vojnu pomoć Kijevu. Potpuno sam uvjeren u njemačku solidarnost s nama i drugim saveznicima i partnerima kada je riječ o suočavanju s novom ruskom agresijom protiv Ukrajine. U međuvremenu SAD i Rusija još vode spor zbog diplomatskih viza. 26 ruskih diplomata i njihove porodice napustili su Washington zbog toga što ih, kako se ruski ambasador izrazio, američke vlasti uznemiravaju. Američki zvaničnici kažu kako je sada na Moskvi da odgovori na ono što smatraju razumnim idejama za okončanje krize, ali ističu da su i dalje spremni uvesti najoštrije moguće sankcije ako Moskva svojim vojnicima naredi invaziju na Ukrajinu. Rosalind Jordan, Al Jazeera, The State Department.